Počeo je šampionat u rukometu ove godine u muškoj konkurenciji. Lovci slovi za najvećeg favorita, uz reme mu i Budvanska Rivijera, dok kod dama gotovo je izvjesno da će budućnost upisati novu titulu. U prvom kolu kod rukometaša, danas Lovci i Budvanska Rivijera 28-28, Rudar Mojkovac 22-25, odloženi meč između Mornara i Berana, a slobodni su bili rukometaši iz Sutjeske. Kod rukometašica na startu Nikšić ubjedljiv protiv Autoreksa 35-23, sjutra će da igraju Biseri i Ina Gorica. Vaterpolisti Primorca pobjedili su Jadran 8-6 u drugom kolu memorijala Zoran Gopčević. To je drugi trijumf Kotora na koji su juče bili bolji od Katara. Jadran nakon dva kola ima polovičan učinak, pobjedu i poraz. U drugoj utakmici Budva je savladala Katar 14-7. Turnir se završava sutra utakmicama Kataru, Jadrani, Primorac, Budva. A u Tivtu je završeno evropsko prvenstvo u boćanju. Naši takmičari odlični, u jakoj konkurenciji osvojena dva odličija. Reprezentativci Crne Gore u boćanju ostvarili su veliki uspjeh na seniorskom prvenstvu Evrope koje je održano u Tivtu, a na kome se minulih 6 dana takmičilo više od 150 boćara iz 17 zemalja. U izuzetno jakoj konkurenciji naši boćari osvojili su dvije medalje, jednu bronzanu i jednu srebrnu, i tako ostvarili učinak koji je zaista zadovoljavajući. Bronzanu medalju prije 2 dana u disciplini klasično pojedinačno osvojio je Bogdan Đurović, a srebrnu je osvojio Miroslav Petković u disciplini precizno izbijanje. Finalno razigravanje u ovoj disciplini održano je danas, a za medalje su se pored Miroslava Petkovića borili još Denis Pautore iz Italije, Hrvat Marko Bejaković, Slovenac Davor Janžić. Uvodno finalno razigravanje Slovenac Janžić je, zahvaljujući možda i sudijskoj naklonosti, riješio svoju korist i osvojio zlato, a naš Petković i Telijan Pautori zbog istog broja poena morali su da doigravaju da bi se znalo kome će pripasti srebro, a kome bronza. U samoj završnici, odnosno do igravanju, Miroslav Petković bio je izvanredan, savladao je Pautorija 26-17 i zasluženo se okitio srebrnom medaljom. Prvo zlato za Crnu Goru sam uzeo na mediteranskim igrama u Peskari, zatim u Francuskoj na svjetskom seniorskom prvenstvu sam uzeo srebro i bronzu. Mislim da sam dotakao vrh svijeta i da sigurno da sam očekivao čak i zlato. Međutim, eto, kao što je publika i vidjela, sudija je, mislim da mi je 100% ispravan hitac poništio koji je nosio zlato, tako da, eto, sudina je zadnja i mora se poštovati to, mada, eto, svakako da mi je krivo jer sigurno je bilo zlato moje. Uz Miroslava Petkovića, kao što smo već rekli, medaljom se okitio i Bogdan Đurović, koji je prije 2 dana u izuzetno jakoj konkurenciji u disciplini klasično pojedinačno osvojio bronzu. Ja sam u disciplini klasično pojedinačno, poslije jedne velike borbe i zaista jednog, što se kaže, bio sam u ponoru na 11-4 protiv Italijana, svjetskog aktuelnog prvaka, izvukao pobjedu i osvojio bronzanu medalju. Naravno da mi je draga, upravo zbog toga rekao sam što se održava ovdje. I prva medalja je ovdje, hvala mojim navijačima iz Budve, navijačima iz Tivta, nadam se da će još ovih odličija biti, ali mislim da smo ispunili očekivanja kao reprezentacija Crne Gore i donijeli Crnoj Gori obezbjeđene 2 medalje na ovom evropskom prvenstvu. Na šampionatu Evrope za senjore koje je večera završeno u Tivtu, najviše uspjeha imali su boćari Slovenije, Francuske i Hrvatske.